Moje ime je Josip. Možda jedna mala anegdota iz mog života. Naime, neki dan sam išao u kino i zaboravio novčanik. Kad sam došao na blagajnu, toga sam nažalost tek postao svjestan. Obično bi paničario, ne bi znao kako reagirati u toj situaciji, no ovdje sam ostao hladan. Zašto? Jer imam PBZ. Moj PBZ studentski paket mi omogućuje opciju M-Bankinga, u kojemu imam jednostavno PBZ i VFTP. To je opcija u kojoj u logiranju u aplikaciju beskontaktno plaćaš bez kartice, bez ikakvih problema. Uz to imam tekući račun, žiro račun, American Express karticu i, pazi ovo, dopušteno prekoračenje na tekućem računu od 1000 kuna. Ultra jednostavno. Od kada imam PBZ studentski paket, stvarno, bankarstvo je najjednostavniji dio studiranja. Tako da, što činiš? Pazi, ako budeš prijatelja, dobijaš dodatne pogodnosti, što je ono,